Nikada do sad nije postojao takav mehanizam učešća građana u političkom životu. Usvajanje budžeta, koje se očitava važnim aktom, jedan je od najbitnijih, ako ne i najbitniji segment društvenog života. Ako u tom procesu nemaju učešća građani, onda to nije dobro, kaže između ostalog Dušan Barać, šef Odeljenja za privredu i budžet u Rumi. Cilj projekta je jačanje poverenja građana u lokalnu upravu s jedne strane i približavanja uprave njenim građanima s druge strane. Ovo je projekat Balkanske istraživačke mreže i NALED-a za opštine sa povoljnom poslovnom klimom u koji se rumska opština bez dileme uključila. Ako lokalna samouprava nema takvu inicijativu i želju, onda sve pada u vodu. Ovde to nije bio slučaj, kažu u lokalnoj kancelariji za ekonomski razvoj. To je u stvari pilot projekat koji smo mi sprovodili zajedno sa Birnom i NALED-om i kojim uvodimo jedan novi način pristupa izradi budžeta. Predstavnici građanskih udruženja i aktiva iz najrazličitijih oblasti društvenog života su samim svojim odzivom u Rumskom kulturnom centru pokazali inicijativu i želju za istinskim učešćem u kreiranju sopstvenog života. Da se ova saradnja i dalje nastavi.